Bak firet. Ne znam. Niste nikad čuli za taj Jesam pojim. Čula, ali ne znam tačno u prevodu što znači, pošto rođena sam u islamu, ona, imam neke osnove, ali ne znam tačno u prevodu. To nisam čuo, izvinite. Nisam zato. Ne bi znali šta je. Ne bi. Da li ste čuli za pojem akfiret i šta podrazumijeva? E, ne znam se podrazumijeva, ali znam šta, ali znam šta je. Gorano, žao mi kad bude... U stvari, to je sprat za žene. Odvojen od muškaraca. Makfiret. Pa ja sam vas čuo, mislim da je to pokajanje, ja. Pokajanje. Makfiret, znači za čovjek, za svoje grijehe, za nekakve ponašanja koja ne odgovaraju čovjeku, je to. Za makfiret. Ja sam ja to čula, ali ima to u knjigama, ali vjeruj da to ja ne uzimam. Slabo sam s vidom i tako. Ne biste znali, jeli? Ne bi znam. Akfire. Jeste. Poznato mi, ali baš ne znam. Ne znam živim. Stvarno. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum, poštovani gledaoci. Danas ćemo objasniti pojam magfiret. Magfiret je Allahov oprost grijeha koje je čovjek počinio. Da bi insan dobio Allahov magfiret, potrebno je da čini istigfar, tevbu, odnosno pokajanje za učinjene grijehe. Mjesec Ramazan je podijeljen u tri trećine. Prva trećina je rahmet, milost, druga trećina je magfiret i treća je vatri selamet, odnosno oslobađanje od džehennemske vatri. Svaki čovjek je griješnik i treba stalno da se kaje za učinjene grijehe, a posebno u drugoj trećini mjeseca Ramazana. Poslanik alejhi selam je i po stotinu puta dnevno istigfar činio i Allaha dželešanuhu za oprost molio. Brate i sestro, Allah dželešanuhu čeka tvoju tevbu. Obećava da će oprostiti svakom onome komu se iskreno pokaje i obrati. On kaže: O robovi moji, koji ste se prema sebi ogriješili, ne gubite nadu u Allahovu milost, Allah će sigurno sve grijehe oprostiti. On doista mnogo prašta i on je milostiv. Zato, brate, ne budi asija, Allahu se pokaj i vrati. Znaj, brate, da se Allah uzvišeni obraduje tvojoj telbi više nego što se obraduje čovjek koji nađe devu koju je izgubio u pustinji. Molimo Allaha uzvišenog da budemo od onih koji se za grijehe kaju i grijeha se čuvaju.